Evo, ako dopustite, želim vas sve skupa srdačno pozdraviti u ovom našem prostoru Ogranka knjižnice. Ovim zapravo jednim lijepim povodom mi večeras predstavljamo izložbu našeg sugrađanina, vama jako poznatog Borovčanina, gospodina Vladimira Mičke. Nama je kao ustanovi posebno drago što evo na neki način možemo ovjekovječiti jedan život, barem kroz ono što je iza njega ostalo, osim krasne obitelji koju posebno pozdravljam, krasne supruge, sina i snaje. Posebno isto tako pozdravljam i želim zahvaliti gospodinu Stevi Drenovcu koji je doista nama sada bio na velikoj usluzi jer smo na neki način ostali bez stručne pomoći, da tako kažem. Gospodin Mička se sam bio ponudio i naročito evo večera želim zahvaliti našem stalnom suradniku, gospodinu Miroslavu Aciću, koji će sad poslije ovih uvodnih mojih riječi reći nešto o izložbi kao takvoj, o crtežima i ovom dijelu umjetničkog rada koji smo večeras izložili. Vama svima hvala lijepo što ste došli, osjećajte se ugodno, hvala obitelji, želim vam sve dobro. U želji da zabilježi i kaže i ukaže na ljepote našeg kraja, Vlado je perom, kistom i bojom ostavio neizbrisivi trag u likovnom životu naših Borova, Vukovara i drugih mjesta. Ova izložba čini još jedan mozaični kamenčić ljepote koji moramo sačuvati. Hvala vam. Ja se u ime svoga oca pokojnog svima vama zahvaljujem i želim vam da provedete ugodne trenutke gledajući njegove rade, koji će i dalje ostati iako njega više. Toliko. Hvala. Kažem ja samo da se pridružujem rečima njegovog sina i hvala mu na podrški i pomoći. Hvala i vama svima.